U pratnji policije danas iz Beogradske štamparije Zavoda za izradu novčanica u školske uprave pod jakim merama bezbednosti distribuiran materijal za malu maturu za teritoriju cele zemlje. Ovo je već godinama ustaljena praksa kako se ne bi dogodilo da se testovi pojave u javnosti pre zakazanog polaganja. Zbog toga je i obezbeđeno dežurstvo pripadnika policijske uprave tokom noći na mestu odakle će se sutra po 3000 testova za 3 ispita distribuirati školama. Direktori će dolaziti u pratnji policije takođe, prvo iz udaljenih opština, iz Aranđelovca, Topole i tako dalje, a posle njih će kragujevački direktori dolaziti i preuzimati testove za svoje škole. Da li očekujete da će biti ispoštovana bezbednost testova? Bezbednost će biti sigurno ispoštovana. Ove školske godine 2800 učenika završava osmi razred na području Šumadijskog okruga, ali ispred ostrožnosti obezbeđeno je oko 3000 testova za srpski, matematiku i kombinovani test koji se polažu ove sedmice. Inače, kombinovani test sadrži pitanja i zadatke iz fizike, hemije, biologije, istorije i geografije. A naše očekivanja su da to bude, pošto je to već rutina, da se radi na jedan način koji je već ustaljen, znači mi imamo te procedure koje su ustaljene. Ono što se malo promenilo je vreme početka i tu se izašlo deci u susret da počinju ispiti, pošto će biti prijatnije vreme, 9 ujutru, znači to je samo razlika, a ono što očekujemo, znači da svako profesionalno odradi svoj posao i ako se to desi, nikakvih problema neće biti. Preliminarni rezultati završnog ispita biće objavljeni 19. juna, a konačni 24. juna. Lista želja sa odabranim školama, smerovima, gimnazije i obrazovnim profilima predaje se 25. i 26. juna. Raspored po školama obavit će se 4. jula, dok je 5. i 6. jul rezervisan za upis učenika u srednju školu, prvi upisni krug. Za drugi upisni krug 5. jula predaje se lista želja sa odabranim školama, dok 8. jula izlazi raspored učenika po školama i za taj dan predviđen je upis učenika u srednju školu.